Devetnica Gospi od anđela. Čin predanja anđeoskoj kraljici. O Gospo moja, jedina na zemlji i nebu kraljice, ja evo, najvrijednije dijete tvoje klečim pred tobom i moćnoj tvojoj obrani sav se preporučujem. Majka si mi uvijek i svugdje bila. Čuvaj me i prati kao svoga sina. Uči me svojoj poniznosti i anđeoskoj vrlini. Vodi me za ruku usred teškoće i kušnje i ne daj da te ikada zaboravim. Ti si moja majka i u Bogu nada jedina. U tvoje ruke darujem svoj život i rad. Tebi srce svoje dajem, da njime vladaš kao gospodarica, kraljica. Ti si me, Isusa, ljubiti naučila i služenje tebi. A o majko, moja je radost jedina i ništa drugo ne želim, nego da u svakom trenutku života svoga mislim, činim i govorim što je na tvoju slavu, o Marijo. Amen. Prvi dan. Razmišljanje o anđelima. Anđeli su bića čije su umne sposobnosti daleko nad čovječima. Razlika je u tome što je čovjek biće sastavljeno od duha i tvari, a anđeli su čisti duhovi, razumna i slobodna bića koja nemaju tijela. Pored svijeta u kojem živimo, stvorio je Bog i svijet koji ne vidimo. To su nebrojni duhovi koje zovemo anđeli. Riječ anđeo znači glasnik, poslanik. Služba je anđeoska u tome da ljudima javljaju Božju volju. Zdravo, kraljice nebeska, zdravo, Gospo anđeoska. Anđeo Gospodine vijesti o Mariji i ona je začela po Duhu Svetom. Zdravo, Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Evo službenice Gospodnje, neka mi bude po riječi tvojoj. Zdravo, Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada na času smrti naše. Amen. I riječ je tijelom postala i prebivala među nama. Zdravo, Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada na času smrti naše. Amen. Moli za nas, Sveta Bogorodice, da dostojni postane obećanja Kristovih. Pomolimo se. Milost svoju molimo te, Gospodine, ulij u duše naše da mi, koji smo po anđelu navještenju spoznali te od Isusa Krista, Sina Tvoga, po muci njegove križu k slavi uskrsnuća prevedeni budemo. Po istom Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaš na početku, tako i sada i vazda u vijeke vjekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaš na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaš na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Marijo, sveto je ime tvoje, ti si bez grijeha začeta. Kraljice anđela, lijepo je tvoje ime, ljepše sja od zvijezde danice. Anđelska Gospo, moćno je tvoje ime, svi neprijatelji bježe kad zazovemo tvoje ime. O Marijo, kraljice anđela. Pomolimo se. Kraljice nebeskog kora Serafina, pošalji mi svoje svete anđele, da me nadahnu, štite i brane, kako bi svakim danom sve više častio tebe i s radošću vršio volju nebeskog Oca. Kraljice anđela, ti stojiš uz prijestolje Božje u Božjoj slavi, u svojoj uvečanoj sreći, a radaju se anđeli gledajući tebe. Molim te da se sjetiš mene, te me izmoliš milost za koju te u ovoj devetnici molim. Pošalji mi svoje svete anđele koji će bdjeti nad mojom dušom, kako ne bih pala u smrtni grijeh i tako ostala bez vječne radosti i sreće. Amen. O blažna djevice Marijo, anđeoska Gospo, molimo te, usliši nas koji ti danas izljevamo svoje molitve pred tvojim licem i cijelim nebom anđela. Krunica anđelu čuvaru. Vjerovanje. Vjerujem u Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, i u Isusa Krista, Sina njegova jedinoga, Gospodina našega, koji je začet po Duhu Svetom, rođen od Marije Djevice, mučen pod Poncijem Pilatom, raspet, umro i pokopan, sašao nad pakao, treći dan uskrsao od mrtvih, uzašao na nebesa,
sjedio desno Boga Oca Svemogućega. Odnud će doći suditi žive i mrtve. Vjerujem u Duha Svetoga, Svetu crkvu katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela, život vječni. Amen. Ljubljeni moji anđele, od Boga meni dan, čuvaj me brani, štiti vodi i sa mnom upravljaj. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Ljubljeni moji anđele, od Boga meni dan, čuvaj me brani, štiti vodi i sa mnom upravljaj. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Ljubljeni moji anđele, od Boga meni dan, čuvaj me brani, štiti vodi i sa mnom upravljaj. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Ljubljeni moji anđele, od Boga meni dan, čuvaj me brani, štiti vodi i sa mnom upravljaj. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđel.
Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Ljubljeni moj anđele, od Boga meni dan, čuvaj me brani, štiti vodi i sa mnom upravljaj. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Gospodine i Bože moj, zaogrni me svojim božanstvom da te ljubim i slavim kao što te ljubi i slavi moj anđeo. Marijo, kraljice anđeoska, izmoli mi milost da budem sretan srećom anđela koji gledaju tvoga sina i tebe, ljubljenu moju anđeosku kraljicu. Amen. Litanije kraljici anđela. Gospodine smiluj se, Gospodine smiluj se, Kriste smiluj se, Kriste smiluj se, Gospodine smiluj se, Gospodine smiluj se, Kriste čuj nas, Kriste čuj nas, Kriste usliši nas, Kriste usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine otkupitelju svijeta Bože, smiluj nam se. Duše sveti Bože, smiluj nam se. Sveto trojstvo jedan Bože, smiluj nam se. Kraljice anđela, moli za nas. Kraljice arkanđela, moli za nas. Kraljice poglavarstava, moli za nas. Kraljice moći, moli za nas. Kraljice vlasti, moli za nas. Kraljice gospodarstva, moli za nas. Kraljice prijestolja, moli za nas. Kraljice kerubina, moli za nas. Kraljice serafina, moli za nas. Kraljice svih nebeskih zastupnika, moli za nas. Kraljice anđela, bez grijeha istočnoga začeta, moli za nas. Kraljice anđela, majko Boga i ljudi, moli za nas. Kraljice anđela, koja ozdravljaš bolesne, moli za nas. Kraljice anđela, kojoj slava i čudesa se množe svaki dan, moli za nas. Kraljice anđela, koja uskrisuješ umrle i obraćaš i najtvrđe griješnike, moli za nas. Kraljice anđela, kojoj se dive sam Bog, anđeli i sveci, moli za nas. Kraljice anđela, pomoćnice naša u svakoj potrebi, moli za nas. Kraljice anđela, koja ne ostavljaš one koji se tebi utječu, moli za nas. Kraljice anđela, koja vraćaš vid slijepima i blažiš trpljenje, moli za nas. Kraljice anđela, koja voliš kad te tako nazivamo, moli za nas. Kraljice anđela, koja daješ svaku milost onima koji te prizivaju, moli za nas. Kraljice anđela, koja uklanjaš svaku prepreku pred onima koji žele posvetiti se tvome sinu, moli za nas. Kraljice anđela,
koja štitiš od pakla one što nose tvoj škapular, moli za nas. Kraljice anđela, koja si poučila tolike svete, moli za nas. Kraljice anđela, koja raduješ Boga Oca kao njegova ljubena kći, moli za nas. Kraljice anđela, koju Sin Božji časti kao svoju bezgrešnu majku, moli za nas. Kraljice anđela, koju Duh Sveti ljubi kao vjernu zaručnicu, moli za nas. Kraljice anđela, koja vodiš vojsku neba, moli za nas. Kraljice anđela, živote i radosti naša, moli za nas. Kraljice anđela, nado i braniteljice naša kod Gospodina, moli za nas. Kraljice anđela, koju nitko ne zove bez uslišanja, moli za nas. Kraljice anđela, kojoj nakon Boga najviše zahvaljujemo, moli za nas. Kraljice anđela, koja si učinila tolika velika čudesa, moli za nas. Kraljice anđela, kojoj se klanjaju anđeli, moli za nas. Kraljice anđela, moćna srcem tvoga Sina, izbavi nas iz prijetećeg zla, moli za nas. Kraljice anđela, savršena svjedokinja božanstva, isprosi nam ljubav Božju koju često ne zaslužujemo, moli za nas. Kraljice anđela, najveće djelo Svetoga Duha, izmoli nam savršenu poslušnost njegovu šaptu, moli za nas. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se Gospodine. Pomolimo se. Bože, koji si nam dao predoslovnu kraljicu anđela, koja vlada na nebu i zemlji, učini da doživimo njezinu divnu pomoć kad satrveni u nevolji zazovemo nju tim slavnim zazivom. Po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Predostojna kraljice neba i gospodarice anđela, tebe koja si od Boga primila moć i misiju da satreš glavu Sotone, ponizno molimo. Pošalji nam vojsku nebesku da na tvoju zapovjed potjera zle duhove. Bori se svugdje s njima, pobjedi njihovu drskost i u ponor ih vječni strovali. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.